Sember je sve interesantnija turistička destinacija. U prethodnoj 2022. godini u Bijeljini je bilo 44.032 posjetioca koji su ostvarili 84.096 noćenja, čime je premašen rekord iz 2019. godine. U turističkoj organizaciji grada zadovoljni su urađenim u prošloj godini koja je oborila sve rekorde kada je posjeta Semberi u pitanju. Evidentno je da su Semberi u prošle godine posjetili turisti iz Hrvatske, Slovenije, Crne Gore. Od evropskih zemalja Bijeljina je bila najinteresantnija za posjetioce iz Njemačke, Švajcarske, Austrije, a u posljednje vrijeme primjetan je i povećan broj gostiju iz Bugarske i Rusije. Protekla 2022. godina u potpunosti je ispunila očekivanje i zadatke koje je sebi turistička organizacija grada Bijeljine dala na početku prošle godine. Od kada postoji turistička organizacija i od kada se mjeri broj turista koji dolaze u Bijeljinu, protekla 2022. godina bila je najuspješnija. Dosegnuli smo cifru od 44.032 turista koji su došli u Bijeljinu i to je neki egal sa 2019. godinom kada je otprilike toliko bilo i te godine koja je bila najbolja kada je turizam u pitanju bilo. Međutim, kada je broj onih koji su noćili u Bijeljini, znači koji su došli i zadržali se nešto duže od taj dan, onda je ta cifra 84.000 i nešto, što je za oko 8.000 više nego 2019. godini i samim tim smo ponosni na prošlu 2022. godinu kada je turistička organizacija u pitanju. Pozitivna atmosfera u Bijeljini postala je sve interesantnija za brojne turiste. Obezbijeđeni su uslovi za dolazak gostiju koji su najčešće posjetili. Kada je Semberi u pitanju i ovaj kraj, ne samo Semberije nego i Republike Srpske, onda je sigurno etno selo Stanišići nešto što je neprevaziđeno i oni su nekako po prijavama i po svemu onome statistici koju imamo lokacija koja je najinteresantnija. Nekako vjerski turizam je u posljednje vrijeme izuzetno razvijen, manastir Tavna sve više dobija na značaju i sve veći broj zahtjeva imamo od turističkih operatera koji žele da dovedu turiste u Bijeljinu, žele da im organizujemo odlazak u manastir Tavnu, manastir Svete Petke, također je veoma interesantno. Vasilija Ostroškog, a kulturno-istorijski spomenici, sam grad Bijeljin, ovaj centar gdje se upravo nalazimo, je izuzetno interesantan za sve oni koji nisu nekada prije boravili u Bijeljini, a žele da upoznaju naš grad. I građani Bijeljine dijele mišljenje da Semberija zaslužuje veliki broj gostiju koji imaju šta vidjeti, posjetiti i ponijeti lijepe uspomene iz Bijeljine. Obzirom na to da se Bijeljina zadnje tri decenije značajno izgradila i dobila je na onim najbitnijim resursima, to je stanovništvo. Bijeljina je normalno izmijenila svoju fizionomiju, izmijenila svoj izgled. Možda spadamo među gradove koji imaju i najljepše i najviše vjerskih objekata koji su zadnjih godina interesantni turistima, a imamo i privatnike koji se bavaju ugostiteljstvom, koji su lijepo uredili svoje ugostiteljske objekte, da ne pominjem, svima na svijetu poznata konoba, pa ne znam ja, još neki poznati restorani. Bijeljina je lijepa samo po sebi. Sve je lijepo, od hrane, od ljudi koji su dobronamjerni, koji su velikodušni, koji su baš za dobrodošlicu. Treba da obiđu i wellness centre, i butike, i parfumerije, i šminku, treba da prošetaju, treba da odu do kina, do pozorišta. Pozitivne reakcije brojnih turista samo su potvrda da smo na pravom putu i da turizam ponovo postaje jedna od glavnih privrednih grana naše lokalne zajednice, ističu u turističkoj organizaciji. Naravno, ove godine želimo još da poboljšamo tu turističku neku ponudu našeg grada, turističke manifestacije i sigurno ćemo, kao i prošle godine, učiniti sve da grad Bijeljinu što više promovišemo na turističkoj mapi Republike Srpske, Srbije i naravno regiona. Učestovat ćemo na brojnim sajmovima. Evo, krajem ovog mjeseca je sajam u Beogradu, 4 dana gdje će grad Bijeljina imati svoju promociju na turističkom sajmu turizma u Beogradu. Učestovat ćemo na sajmovima
sajmu u Beču od 19. do 16. marta, a i ove naše tradicionalne manifestacije gdje ćemo okupiti brojne turističke operatere iz regije, će sigurno biti prilika da promovišemo grad Bijelj i od nje napravimo koliko toliko prijemčivu turističku destinaciju i da ljudi dolaze u Bijelj. Dobra vijest je i da je pored broja gostiju na području Semberije porastao broj smještajnih kapaciteta u brojnim hotelima, motelima, prenoćištima i ostalim smještajnim objektima. 2023. godina će biti još veći izazov kako bi se opravdali rezultati i poboljšali uslovi za dolazak turista u ovaj kraj, navode iz turističke organizacije grada Bijeljina.